Pošao šablo ulazi u arenu, čekamo i protivnika Cvijana, vlasništvo Muje Bajramović, godni pas igra Tuzla. Bajramovića, može li odgovoriti njegov protivnik dalje? Panter iz Udina, Ahmetović je vlasnik. Izjava ne može. Za četvrtu borbu neka bude spreman Bizon, vlasništvo Dena Lopo i Brizan. Koalicija Đapić Mehmedović, završena je ova treća borba. Pobjedio je Cvijan, vlasništvo Mujo.